Poštovani gledaoci, dobro veče u emisiji Potez televizije K3. Naš gost večeras je načelnik opštine Prnjavor, gospodin Darko Tomaš. Dobro veče, dobrodošlice. Dobro veče vama i svim gledaocima kanala 3. I evo, ako dozvolite da iskoristim odmah na početku priliku da boračkoj organizaciji čestitam 25 godina uspješnog rada i djelovanja. Svakako i od televizije K3 čestitke boračkoj organizaciji. A evo, nekako smo navikli da se svaka 3-4 mjeseca nađemo u ovom studiju, da kažete građanima šta je rađeno, šta ćete raditi, šta su planovi i oni imaju priliku da vam postave pitanja, što uopšte nije loša toliko praksa. Sad vidjet ćemo. Da krenemo od toga šta ste uradili. Infrastruktura nam, koliko smo mogli zaključiti za ove dvije godine, možda malo nešto više napreduje. Sagrađen je kružni tok o kome smo pričali godinama. Prošle godine preko 3 miliona uloženo u Prnjavor, od toga 600.000 od strane opštine, ostalo je vlada. Prije 15 dana je mijenjan plan kapitalnih ulaganja. Šta dalje? Koliko imate dogovorenih investicija evo za narednih pola godine? Ono što me prije svega raduje jeste kad čujem mišljenje ljudi, drugih ljudi, ne samo šta ja mislim. Raduje me kad sam čuo od vas da kažete investicije napreduju i ja mislim da, kad govorimo o zadnje dvije godine ulaganja na području opštine, da slobodno možemo reći da je uloženo više, pogotovo ako govorimo samo o samom centru grada, nego što je možda uloženo zadnjih 10-15 godina. Prihvatit ću da sam ja u tih 10-15 godina već bio na ovom mjestu, ali moram napomenuti i uvjeren sam evo da se zadnje dvije godine zaista intenzivno radi. Ono što jeste činjenica da su u toku prošle i evo početkom ove godine realizovane mnoge investicije, preko 3 miliona je bile su ukupne investicije i evo nije na odmet da možda neke krupnije nabrojim ponovo. Znači, prije svega u prošloj godini je završena obnova kompletna osnovne škole Nikola Tesla i ovaj projekat je potpunosti finansirala vlada Republike Srpske. S druge strane, u prošloj godini završeni su pješačke staze u samom centru grada i ovaj projekat je također finansirala vlada Republike Srpske, iznos investicije bio je oko 200.000. Zatim rađena je rekonstrukcija ulice Duška Trifunovića, vrijednost je bila negdje oko 60.000, također je vlada Republike Srpske finansirala. Ono što smo mi iz budžeta finansirali, bila je led rasvjeta u glavnoj ulici na Trgu Srpskih boraca. Bila je ulica Trg Srpskih boraca, što mislim da je bio jedan od gorućih problema ovdje u gradu, ali ono zaista što moram zahvaliti jeste javnom preduzeću Putevi Republike Srpske i vladi Republike Srpske, rukovodstvu i preduzeća i predsjednici vlade, s obzirom da od strane ovog preduzeća značajne investicije su se desile na području opštine. Prije svega, sanirana je ulica prema stadionu, odnosno ulica vlade Vinčića, sanirana je ulica od starih zgrade Crvenog krsta prema Tasinoj pumpi, ulica Savka Jenjića, zatim evo u ovoj godini je završena gradnja kružnog toka. Ono što mislim jeste da je kružni tok postao gledalo ovog grada, simbol grada i mi ljepše stvari u ovom gradu i nemamo trenutno. Ono što mi je zadovoljstvo jeste da sam s ovim ljudima bio dio ljudi koji su evo učestvali u gradnji ovog kružnog toka, ali dugujem zahvalnost i odbornicima svim koji su davali podršku, jer bez njihovog glasa, bez njihove podrške, svemu onom što smo radili, a obaveza opštine jeste bila rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, jeste bila izrada samog projektne dokumentacije. Ovom prilikom zahvalit ću se gospodinu Miladinu Božunoviću, jer je on donirao od svoje firme besplatno projekat gradnje kružnog toka. I s druge strane, opština je uredila samo ovu lokaciju nakon izgradnje kompletnog kružnog toka. Znači, vrijednost investicije, odnosno radove same finansiralo javno preduzeće Putevi, imovinske odnose u vrijednosti od 82.000 maraka, zatim sam projekat, evo bio je donacija, to je bila obaveza opštine i s druge strane na kraju ovo uređenje koje je bilo negdje oko 19.000 maraka je također finansirala opština Prnjavor. Na samoj lokaciji je izgrađena i nova rasvjeta. I kažem još jedno, mislim da je Prnjavor postao već prepoznatljiv po ovom kružnom toku. I ako neko misli da je to bilo jednostavno završiti, vjerujte da nije. I vjerujte da, evo, znate i sami da maltene zadnjih 15 godina se u Prnjavoru priča o kružnom toku na ulazu u grad, odnosno o rješenju jednog saobraćajnog problema. Evo, mi smo to uspjeli krajem prošle godine i ove da realizujemo i mislim da je to najznačajnija stvar.
Bilo je naravno onih koji su osporavali, ali oni osporavaju sve što se pozitivno dešava u ovom gradu i jednostavno na takve se ne treba obazirati. Da smo se na takve obazirali, malo šta bi od ovih projekata bilo. Znači, nekad i kritika dobro dođe. Pa naravno, ali mislim da nije bila dobro namjerna. S druge strane, kažem još jednom, mnogo je truda uloženo od samog rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, pa nadalje projekta i ostali stvari da bi se došlo do ovog kraja i jeste potrajalo malo duže, ali evo, za godinu i po dana mislim da uspjeli smo značajne investicije u rad u ovom gradu. Pošto ste sami sad nekako podigli tu ljestvicu oko infrastrukture, oko svega toga što je uređeno, onda sasvim logično pitanje, a šta ćete dalje? Pa, pričali smo mi o još jednom kružnom toku, imali naznaka da njega bude u skorije vrijeme. Možda nije skromno pitanje, ali je svakako pitanje koje bi morali očekivati da riješimo i to. Pa evo, ono što nastojimo jeste da idemo po nekim prioritetima. Znači, prioritet smo postavili prije svega da riješimo problem na samom ulazu u grad, kad govorimo o saobraćajnom problemu, riješeno je. S druge strane, jedan ogroman problem jesu bile pješačke staze u samom gradu, riješeno je. Treći problem jeste bilo nedovoljno osvjetljenje samog centra grada, znači prošle godine je riješen jedan dio, evo trenutno je u toku investicija vrijedna oko 70.000 maraka na izgradnji nove LED rasvjete u ulici Veljka Milankovića i Cvjetka Popovića. Imam informaciju od izvođača radova evo do kraja ove sedmice da će to biti završeno. S druge strane, veoma važna stvar jeste bila i gradnja ove ulice dole na samom trgu Srpskih boraca. Znamo mi tu problem i odvodnje kakav je bio i svega ostalog ako bilo kakve padavine imamo, kakav smo dole imali problem, evo taj problem je riješen. Ono što moram napomenuti, evo da me raduje, da me nekad ljudi kritikuju pa kaže radilo se malo duže. Ono što nastojimo uraditi kvalitetno i da više tu nemamo problem. Ja ću podsjetiti da u prošlom mandatu prethodne vlasti je sanirana ulica ovdje Laze Lazarevića pored Doma zdravlja, pa znamo kad imamo padavine dole kako to izgleda na samoj tržnici. Uporedite sliku tržnice danas kad imamo padavine, a uporedite sliku Trga Srpskih boraca danas kad imamo padavine. To je odnos pristupa samom radu i na koji način se problemi rješavaju. Jedna veoma važna problem i pitanje u ovom gradu samom jeste i ulica Jovana Sterije Popovića. To je ulica pored gradskog groblja koja je u samom centru grada, evo, otkad grad postoji, ta ulica nije asfaltirana. Evo, u toku su radovi u toj ulici, znači kompletno se rješava sama odvodnja, rješava se ulica, pješačke staze, zatim bit će riješena i parking mjesta za samo gradsko groblje i mislim da će taj dio grada također dobiti jedan novi izgled. Ono što nam je još veoma važno pitanje jeste pitanje gradnje kapele u samom gradskom groblju. Postoji projekat izrađen prije nekih 3 ili 4 godine, ali mislim da je to megalomanski projekat, takva jedna kapela je više namijenjena možda nekom većem gradu i košta negdje oko 500-600 hiljada maraka. Ja smatram da se to može uraditi za nešto manje novaca i evo u razgovorima sa rukovodstvom ovdje u Prnjavoru Srpske pravoslavne crkve prije svega doćemo do jednog idejnog rješenja i projekta koje je možda primjerenije našim prilikama i ovaj projekat ćemo realizovati u sljedećoj godini. Dobro, vi ste kao cilj postavili moderno gradsko jezgro. Evo vidimo da se radi u užem centru grada. Pa ovako, pitanje gledalaca, a i mene same, kako ćete i kada riješiti stare objekte u centru grada? Recimo, primjer radi gdje je bilo kino Slavica ili ne znam, ova zgrada tu gdje je, odnosno gornji dio zgrade gdje je gradska kafana i tako dalje. A imamo ih. Ima više objekata u samom centru grada. Možda sam ostao dužan na prethodno pitanje da odgovorim još šta će to biti urađeno u toku ove godine i šta su prioriteti. Biće tog još mnogo urađeno u toku tekuće godine, ali odgovorit ću kratko na ovo pitanje pa ću pokušati se vratiti. U samom centru grada postoji 7 ili 8 objekata koji su zaista u katastrofalnom stanju. I ono što jeste problem zato što nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi. Znači, vode se sudski sporovi vezano za imovinsko-pravne odnose, da li govorimo o fizičkim licima ili govorimo o sporovima opštine i nekih fizičkih lica. Kad govorimo o kinu Slavica, konkretno
radi se o sporu fizičkih lica sa opštinom Prnjavor. Opština je dobila prvostepenu presudu. Očekujemo da ćemo dobiti i drugostepenu presudu do kraja tekuće godine, da će ona također biti u korist opštine Prnjavor i da ćemo konačno objekat kina Slavice moći da, ajmo reći, razmišljamo šta uradi sa njim. Odnosno, razmišljamo već, ali dok se ne riješi taj problem, ne možemo da radimo. Nema opština mehanizma, izuzev da inspekcija naloži vlasnicima da objekat dovedu u stanje da ne ugrožava sigurnost. Ali imamo problem kad se vodi sudski spor, nije utvrđen identitet samog vlasnika, imamo problem ko je ta stranka, odnosno subjekt koji treba da odgovori na to pitanje i jednostavno vode se dugi sudski proces. Evo možda jednostavno pitanje, ako ga posmatramo sa strane, ali u proceduri nije bilo nimalo jednostavno, mi se već 15 godina bavimo, odnosno bavili smo se da riješimo problem parkiranih vozila preko puta opštine Prnjavor, evo to smo uspjeli prošle godine u saradnji sa policijskom stanicom da riješimo, odnosno da vozila preko puta opštine Prnjavor, tamo je bilo živo smetljište, izmjestimo i da ona lokacija se konačno očisti. Znači, prvo je problem što to graniči sa dječjim vrtićem i dan danas se vodi sudski spor vezano za utvrđivanje vlasništva zemljišta i u tom kontekstu ne možemo tamo da proširimo dječji vrtić, ali ono što smo uspjeli jeste bar da smetljište očistimo. To smo radili i u mom prvom mandatu. Vi znate kako je izgledalo, kako je smetljište bilo i za muzičke škole sada gdje ima objekat, stambena zgrada, pa je to, ajmo reći, sanirano. Sljedeći problem koji također smatram da je u samom centru grada jesu barake iza stare zgrade opštine, odnosno iz Sarajevske ulice, odnosno ulice Veljka Milankovića, brdo i ono sve. Znači, ono sve treba da se ukloni i da ono jednostavno poravnamo i privedemo tamo. A šta sa objektima koji su u dotrajalom nekom stanju, a koji su u privatnom vlasništvu? Pa sad sam rekao, znači ono što moramo jeste potjerati vlasnike, ako su riješeni imovinsko-pravni odnos, potjerati vlasnike da ih dovedu. Dobro, ali kako ih potjerati? U stanje. Inspekcija ima mehanizam da im naloži, ali svi ovi objekti koji jesu problematični u gradu, evo sad da ih ne brojim pojedinačno, znači ima problem neriješenih imovinsko-pravnih odnosa i u tom kontekstu je nemogućnost da se na pravu adresu uputi naredba, evo da se sam objekat sanira. Dobro, da se vratimo na ono moje prethodno pitanje. Šta ćete raditi za ovih 6 mjeseci? Ono što će biti možda najveća investicija u ovoj godini pojedinačna, finansirat će se iz budžeta opštine Prnjavor. Naravno, uz pomoć dobili smo preko MEG projekta neki iznos od 225.000 maraka. Jeste potpuna rekonstrukcija ulice Vida Nježića. To je, da preciziram, ulica od samog gradskog parka, odnosno od zanatskog centra, kraj Buvljaka do Jošika. Znači, dužina ulice preko 1 km i na samoj ulici će da se riješi kompletna, znači prije svega odvodnja, zatim kompletne instalacije nove, zatim da se riješi novi asfaltni zastor, pješačke staze sa obe strane i naravno nova rasvjeta. Ono što ta ulica otprilike treba da izgleda kao ulica Vuka Karadžića ovdje u Prnjavoru, vrijednost te investicije je procijenjena projektom je negdje oko 1 000 000 maraka, ali ja očekujem da ćemo dobiti vrijednost koja je niža od tog iznosa i, kažem, kompletna investicija će se uz pomoć sredstava MEG projekta finansirati iz budžeta opštine. Međutim, ono što trenutno na posljednjoj sjednici Skupštine je također usvojen je data saglasnost meni kao načelniku da sa javnim preduzećem Putevi Republike Srpske potpišemo sporazum za gradnju kružnog toka na Vijaci. Mi smo također obaveza opštine da riješi imovinsko-pravne odnose i da izradi sam projekat. Projekat je završen, dostavljen u javno preduzeće Putevi i ono što evo u nekoliko dana narednih potrebno je da uspijemo riješiti još imovinsko-pravne odnose. Moj apel i ovom prilikom, neću imenovati ljude, ali jednostavno treba nam saglasnost vlasnika parcela. Nisu značajni iznosi, nema uklanjanja objekata, što znači da rješenje neće biti zahtjevno i finansijski veliko, ali u smislu, ako imamo njihovu saglasnost, mi već sutra možemo da krenemo sa gradnjom kružnog toka. Ako nemamo njihovu saglasnost, to će jednostavno morati tući u određene procese koji mogu trajati do godinu dana. Onda je pitanje da li ćemo biti u prilici da sredstva koja nam sada stoji na raspolaganju za ovaj projekat iskoristimo za gradnju. Znači, ukoliko u narednih 10 do 15 dana dobijemo saglasnost vlasnika
parcela. Mi ćemo do negdje septembra mjeseca imati izvođača radova uvedenog na kružni tok na Vijaci i procjena da taj kružni tok malte ne vredi duplo više nego što vredi kružni tok dole na ulazu u grad, govori dovoljno o samom objektu koji će biti izgrađen. Ono što još treba napomenuti jeste, evo, u razgovorima smo sa ljudima iz javnog preduzeća Putevi da nam saniraju jedan dio ulice, odnosno od Tasine pumpe prema Maćinom brdu, s obzirom da je ta ulica u katastrofalnom stanju. Ulica je Rajka Maleševića i u tom dijelu ulice nema potrebe da se dira bilo šta od instalacija. Ono što je također u katastrofalnom stanju jesu ulice Ilije i Alekse Malića, to jest od Cvjetine pekare do Tasine pumpe, ali s obzirom da vrijednost investicije potpune rekonstrukcije te dvije ulice je 1.300.000, nećemo biti u prilici da to ove godine rješavamo, ali smo već konkurisali kod određenih međunarodnih organizacija. Očekujem da ćemo dobiti jedan dio granta od njih i uz pomoć budžeta opštine da ćemo u sljedećoj godini realizovati ovo. Predsjednica Vlade Republike Srpske neki dan kada je bila tu na svečanom otvaranju kružnog toka rekla je da je sljedeće ulaganje u bezbjednost, odnosno postavljanje kamera u gradu. O tome se također odavno pričalo. Šta bi zapravo, gdje bi sve trebalo postaviti te kamere? Koji dio, ne tražim ja od vas da mi nabrajate sve jedno mjesto u gradu gdje će biti postavljene kamere, nego da li postoji već idejno rješenje ili projekat i ujedno da ocijenite i tu bezbjednosnu situaciju u opštini Prnjavor? Pa evo, ono što moram napomenuti jeste da što se tiče ovog projekta da smo mi već tu aktivnost priveli kraju. Vlada Republike Srpske, odnosno predsjednica, nam je obezbijedila iznos sredstava, negdje procjena naša da će projekat vrijedi 70.000 maraka bez PDV-a i kompletan projekat, odnosno vrijednost kompletnog projekta bit će finansirana od strane Vlade Republike Srpske. Mi smo zajedno iz opštine sa policijskom stanicom u Prnjavoru već mapirali lokacije i imamo predmjer radova, odnosno projekat. Šta sve treba da uradi, se govori se o nekih 19 lokacija u samom gradu. Znači, prije svega uže gradsko jezgro, sve prometne raskrsnice i svi ulazi u sam grad bit će pokriven video nadzorom, tako da neće ni jedno vozilo i lice moći da uđe u centar grada sa bilo koje strane. Možemo očekivati do kraja godine? Možemo očekivati. Ja očekujem da to bude realizovano u narednih 2 do 3 mjeseca, tako da je to jedan od projekata koji će biti realizovan u ovoj godini. Možda još jedan veoma važan projekat, smatram ga bar da je veoma važan, jeste izmještanje vatrogasnog doma sa sadašnje lokacije. Mislim da vatrogasnom domu nije mjesto na sadašnjoj lokaciji s obzirom na sam intenzitet saobraćaja koji je u neposrednoj blizini i s obzirom ako se desi problem, oni nemaju mogućnost da možda kroz takvu saobraćajnu gužu izađu na vrijeme i ono što trenutno imamo obezbijeđeno jeste blizu 300.000 maraka u samom budžetu za novi vatrogasni dom i evo u toku su posljednje konsultacije, odnosno alternative da li raditi na kupovini nekog postojećeg već objekta na periferiji grada ili sagraditi novi vatrogasni dom. Analiziramo isplativost jedne i druge varijante koja se pokaže isplativija. Evo već u ovoj godini krenuće radovi na tom projektu, a na onom mjestu tamo, bar moje lično mišljenje, koje neće ništa značiti ako odbornici to ne podrže, da na onom mjestu tamo treba da se sagradi jedan park ili, ajmo reći, parking mjesta da ostane, ne treba da bude bilo kakav drugi objekat. Dok se ne riješi pitanje vatrogasnog doma i dok se vatrogasci ne izmjeste sa ove lokacije na kojoj su, kako će opština riješiti ta dodatna parking mjesta, da li će ih uopšte rješavati? Evo još jedno pitanje gledalaca, da li će biti zatvorena i popločana glavna ulica? Biće zatvorena i popločana onog momenta kad riješimo probleme redom koji idu. Znači, jedan od sljedećih problema koji moramo urgentno rješavati jeste pitanje parkinga. Već sam rekao da jedno od mogućih rješenja jeste uklanjanje baraka iza stare zgrade opštine i ravnanje terena tamo iza, ogroman prostor postoji i tu se mogu otvoriti nova parking mjesta. Drugo mjesto jeste ovdje gdje sam malo prije spomenuo, znači na mjestu sadašnjeg vatrogasnog doma. I tek kad taj dio posla riješimo, evo napomenuću da ćemo u narednih 15 dana asfaltirati, odnosno urediti parking prostor kod zanatskog centra koji je također u
katastrofalnom stanju i možda kad te tri lokacije uspijemo da riješimo, onda možemo da govorimo o izmještanju saobraćaja na neke druge lokacije, ali od lokacija samim tim i zatvaranje glavne ulice, ali o tom će struka da govori. Znači, angažovat ćemo saobraćajne inženjere koji će da analiziraju protok saobraćaja, a evo ono što razmatramo i što je već u postupku jeste nabavka fizičkih prepreka ulaza u glavnu ulicu nakon 17 časova, s obzirom da je ona predviđena kao šetališna zona. Ali, kažem, jedan po jedan projekat se otvara, nastojimo ih u kontinuitetu rješavati i uvjeren sam da, evo, i nakon ove godine da će Prnjavor mnogo toga dobiti. Kad smo kod rješavanja, tiče se konkretnih problema građana i konkretnog rješenja za njih. Čekamo da bude završen autoput. Gradnja autoputa, bar ovdje u Prnjavoru, nije prolazila bez problema. Sjećamo se mi svi dobro, a očigledno imamo još uvijek taj problem sa lokalnim putevima u Vječanima. Ali imamo i građane koji se recimo žale zbog prilaza u Hrvaćanima, pa građane na Radunjevcu, pa posljednji primjer je u ulici Živojina Preradovića gdje je u toku rušenja objekata za potrebe gradnje autoputa. Kako rješenje će uopšte dobiti ovi građani? Ono što sam ja uvjeren jeste da niko neće ostati nezadovoljan. Ono do sad što je država i vlada i javno preduzeće autoputevi radili jeste, moramo biti iskreni, znači naknada koja je uplaćivana ljudima je sigurno bila značajno iznad tržišne vrijednosti koja se može postići u postupku prodaje na lokaciji koja je bila, o kojoj se radi. Ja sam upućen maltene u svaki od ovih predmeta, ali možda ne bi bilo korektno da ja sad iznosim cifre i detalje za svaki ovaj projekat. Ali ono što sam uvjeren jeste da vrijednost koja se nudi ljudima za ekspropisane nekretnine da sigurno prevazilazi, u mnogome prevazilazi tržišnu vrijednost sličnih objekata u samom centru grada. I nigdje nije došlo, sa nekim od ovih ljudi koji su komentarisali loše u medijima, prvo ja sam bar 20 puta razgovarao, onda i direktor javnog preduzeća, autoputevi, pravobranioci i svi ostali, ali razumijem ja i ljude, da ljudi žele da iz tog posla postignu neka maksimum. I naravno da imaju i moju podršku u tom procesu, ali s druge strane moramo biti iskreni pa reći šta je to opet nekakva realnost. A i ta realnost, opet ponavljam, bit će značajno iznad tržišne vrijednosti. Ali ono što sam uvjeren jeste da će Prnjavor mnogo dobiti gradnjom ovog autoputa. Ne, u to niko ne sumnja, ali recimo šta ćemo konkretno sa ljudima na Radunjevcu? Ne znam konkretno na koje mislite, ali ono što... Mislim, onaj dio od Banja Lučke ulice prema Mravicama. Također su ljudi izašli u javnost i nezadovoljni su lokalnim putem koji tamo imaju. Zapravo klizište odnosi taj put. Priključak na autoput je da im je udaljen. Ovako, ono što ljudi trenutno komentarišu jeste stanje trenutno na terenu. Stanje trenutno na terenu jeste da na pojedinim mjestima maltene ljudi svaki dan prelaze preko gradilišta. I naravno da nije uslovno. Naravno da na dosta mjesta ima još gdje nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi za pristupne puteve. Čak imamo mjesta gdje ti isti ljudi koji se protestuju, u suštini njihovo je zemljište i oni ne dozvoljavaju da se pređe preko njihovog zemljišta, nego traže sudsko odlučivanje. Naravno da to sudsko odlučivanje traje nešto duže, zato što smatraju da će u tom sudskom odlučivanju postići veće cijene. Znači, ono što smo imali slučajeva, da ljudi, advokati ih nagovore, da tuže, da to ide u sudski proces, a kasnije kad iz tog iznosa koji dobije oduzme sudske troškove i troškove advokata, onda se ispostavi da dobija manje nego ono na početku. Ali razumijem ja ljude, nekad ih neko ubijedi da je to možda neka bolji put za njih, kasnije se to pokaže da nije. Ono što sam uvjeren, kad se završi autoput, da ćemo na sve jednom mjestu dobiti puno bolje rješenje nego što je ono možda bilo na početku. Napomenut ću sljedeće. Na mjestima gdje je završeno potpuno, ja mislim da su ljudi zadovoljni, prezadovoljni. Čak imamo mjesta gdje ljudi kažu dajte te ljude koji su to završili da slavimo. Napomenut ću na koji način su sanirani putni pravci prošle godine u mjesnoj zajednici Štrbci. Napomenut ću evo sada da prođemo u mjesnoj zajednici Okolica dole gdje su asfaltirani novi pristupni putevi, mislim da su ljudi više nego zadovoljni.
Podsjetit ću sada, evo, u mjesnoj zajednici Galjipovci, tamo kod crkve i kod škole, gdje su sanirani potpuno pristupni putevi, asfaltiran prilaz i crkvi i školi, to uopšte nije bila obaveza javnog preduzeća Autoputevi. Ali evo, nastojali su da izađu lokalnom stanovništu, pa i opštini Prnjavor, u susret i da urade i više nego možda što je bilo od njih traženo. Ja mislim da su tu ljudi prezadovoljni. Na isti način bit će riješeni problemi i u mjesnoj i ovdje u okolici, odnosno na Radunjevcu gdje vi govorite, na isti način bit će riješeni problemi i u Hrvaćanima. Evo, možda smo tu imali i najveći problem. Potpuno razumijem ljude. Znači, možda bi meni kao načelnik opštine odgovaralo da mi na svakih 500 metara imamo prelaz preko autoputa. Možda bi to najbolje povezalo sva okolna sela, sve pristupne puteve i slično. Ali da li je to sa stanovišta gradnje autoputa moguće i da li je isplativo, to je drugo pitanje. Znači, ljudi kad grade autoput na mjestima gdje naiđu na problem, oni nastoje da ga riješe na što bezbolniji način. Mi smo imali slučaj da je usvojen regulacioni plan na opštini Prnjavor vezano da u mjesnoj zajednici Hrvaćani postoji nadvožnjak preko autoputa. Nakon toga, s obzirom da nisu mogli da se riješe imovinsko-pravni odnosi, ljudi iz autoputeva, odnosno nadležni projektanti, pomjerili su nadvožnjak ni sam autoput i on je, ajmo reći, fizički izašao iz granice teritorije opštine Prnjavor, nalazi se na teritoriji opštine Laktaši. Ljudi možda s pravom negoduju, ali 2016. godine u februaru mjesecu na javnom uvidu je bio plan parcelacije kad se raspravljalo o izmještanju tog nadvožnjaka. Bar kako ja imam, prenosim samo informacije koje ja imam od javnog preduzeća Autoputevi, da iz mjesne zajednice Hrvaćani nije stigla ni jedna primjedba na predloženu trasu. Što znači da smo zakasnili. Ja tada nisam bio načelnik opštine. Tadašnja opštinska vlast zajedno sa tim ljudima je zakasnila da reaguje u to vrijeme kad je to bilo. Ljudi meni sada kažu nije bilo objavljeno, nije nam bilo javno dostupno. Ja nastojim da sam svaki dan u kontaktu sa direktorom autoputeva. Sve što se dešava, ja nastojim prvo da ja znam, onda da to podijelim sa građanima na terenu i da nađemo najbolje moguće rješenje. Nekad ono se ne sviđa svima, ali možda optimalno u tom momentu. Ovaj problem u Hrvaćanima rješavao se u februaru 2016. Znači, možda smo malo zakasnili. Sve što sada možemo učiniti jeste pokušati u razgovoru sa ljudima iz autoputeva da možda dodatno naprave još jedan prelaz u samoj mjesnoj zajednici Hrvaćani. Ali u tom kontekstu treba očekivati saradnju ljudi iz Hrvaćana koji neće pravi problem imovinski u smislu rješavanja zemljišta. I nije ta tema završena. Znači, dodatno ćemo razgovarati sa ljudima, odnosno razgovaramo, traži se najbolje moguće rješenje, ali kažem, uvijek bude pojedinaca koji smatraju da možda nešto treba uraditi na drugačiji način, ali generalno posmatrano, autoput je najveća prednost opštine Prnjavor u narednom periodu i kažem, možda ni sami još nismo svjesni šta to konkretno znači. Ili da pitamo načelnike drugih opština da li bi oni voljeli da jednostavno imaju ovakvu komunikaciju kako trenutno Prnjavor ima, ja mislim da bi se svi složili s tim pitanjem. U žiži interesovanja ovih dana jeste ta priča o mogućem povećanju plata u Republici Srpskoj i to na taj način da se neoporezivi dio podigne sa 200 na 500 konvertibilnih maraka. Ono što se odnosi na lokalne zajednice je izjava ministra financija da će to sa platama koštati dodatnih 80 miliona maraka, od toga 60 miliona da će koštati budžet Republike Srpske, 20 miliona lokalne zajednice. Zapravo, možete li u cijeloj ovoj priči pojasniti zašto 20 tih miliona ide na teret lokalnih zajednica i kako? Mogu, naravno. Znači, prije svega moram da ocijenim da sve ove mjere koje u zadnje vrijeme vlada Republike Srpske provodi i da su odlične mjere. S druge strane, čekajte prvo da budu usvojene u Narodnoj skupštini, naravno, pa ćemo vidjeti. Predlaže, možda sam pogriješio terminu. Sve ove mjere koje vlada predlaže, neke su i usvojene, neke ću i pomenuti. Znači, mislim da su odlične mjere. Uvijek mi kad posmatramo sa jednog kratkoročnog stanovišta u smislu šta to danas znači. Mi trebamo ove mjere da posmatramo sa jednog dugoročnog stanovišta. Šta će to dugoročno značiti i za pojedinca, odnosno i za lični interes tih ljudi na koje se odnosi, ali i na opštu stvar. Ono što vlada želi prije svega, ne žele oni da povećaju neoporezivi dio dohotka. Vlada želi
da svim radnicima u Republici Srpskoj, da li oni radili u javnom ili privatnom sektoru, dođe do povećanja plate. Na koji način? Znači, način je sljedeći, da se promijeni način ugovaranja plate između poslodavca i radnika i da se poveća neoporezivi dio dohotka sa 200 maraka na 500 maraka. Šta to konkretno znači? Vi kao radnik nećete više sa svojim poslodavcem ugovarati neto platu, znači onaj iznos koji samo vi dobijate, nego ćete ugovarati platu uvećanu za poreze. Znači, a bruto plata je takva plata uvećana još za doprinose. To konkretno znači, sad, kad ugovorite platu koja je uvećana za porez na dohodak, znači za 10% u odnosu na onaj oporezivi dio, sad šta se dešava? Vlada dozvoljava da, odnosno povećanjem osnovice od neoporezivog dijela sa 200 na 500 maraka, znači novo dodatno je neoporezivo 300 maraka. To znači da će se svakom radniku 10% od tih 300 maraka, što znači 30 maraka, povećati plata. Ti 30 maraka koje će biti povećanje plate svakom radniku u Republici Srpskoj i onom koji ima platu 500 maraka i onom koji ima platu 2000 maraka. Znači svima će biti jednako povećanje od 30 maraka. Ono će se, odakle će se finansirati? Finansirat će se iz dva izvora. Znači jedan dio će se odreći budžet Republike, odnosno vlada Republike Srpske, drugi dio lokalne zajednice. Zašto? Znači zbog pomoći opštine i vlada, odnosno država će se odreći jednog dijela svojih prihoda u korist građana, kako bi im se povećala plata. Proste, samo sekundu moram vas prekinuti, da pojasnimo to gledaocima. Dakle, gledaocima koji nisu ni ekonomisti, ni dobri matematičari. Kad primenite to... Pitajte koji dio nije jasan, pa ću ja... Jeste, primenit ćemo ovako, sa ciframa. Na platu od 400 konvertibilnih maraka. Radnik prima platu 400 konvertibilnih maraka. Šta zapravo znači ovo povećanje? Koliko će njemu biti povećana plata? Pa evo, na platu od 500 maraka, zato Dobro. Što je neoporezivi dio 500 maraka. Znači, do sada je na platu od 500 maraka oporezovano bilo 200 maraka. Dobro. Sada će na platu od 500 maraka oporezovano biti, odnosno oporezovano bilo sve ono preko 200 maraka. Sada će na platu od 500 maraka, znači neće biti ništa oporezovano. Dobro. Taj dio koji neće biti oporezovano, ti 30 maraka, poslodavac će imati isto. Poslodavac ima jednaka bruto izdvajanja za radnika, ali onaj dio od 30 maraka koji je trebao da uplati državi na ime poreza, on će da ostavi radniku. Znači država se i opštine odriču svog dijela poreza na lična primanja u korist samih zaposlenih. Efekat će biti sljedeći, da poslodavcu se neće povećavati ukupna izdvajanja po radnicima, radnik će imati platu uvećanu za tih 30 maraka, a opština će imati po svakom radniku manje 7,5 maraka, a budžet Republike 22,5 marke. Svaka, znači država će se, odnosno budžet Republike u globalu će da se oslobodi, odnosno radnicima 60 miliona, a opštine u zbiru 20 miliona, s tim da svaka opština za dio radnika koji radi na teritoriji njihove lokalne zajednice. Na području opštine Prnjavor na dan 31.12.2017. bilo je ukupno zaposlenih 6.924 radnika. Kad to pomnožimo sa 7,5 maraka, to je nešto manje od 52.000 maraka na mjesečnom nivou, odnosno 624.000 maraka na godišnjem nivou. To znači, kad se ova mjera primijeni od septembra mjeseca, da će budžet opštine Prnjavor za 4 mjeseca, septembar, oktobar, novembar i decembar, biti manje uplata od strane, odnosno odreće se u korist radnika nekih 250.000 maraka. Ti 250.000 maraka će biti uplaćeno svakom radniku na području opštine Prnjavor. Ono što vlada još razmišlja o kontrolnom mehanizmu na koji način se zaštiti, da taj iznos baš dođe do radnika. Znači, može se desiti da poslodavac jednostavno iz tog razloga doće do izmjene seta zakonskih i podzakonskih akata. Potrebno je izmijeniti 9 zakonskih akata i 5 podzakonskih akata kako bi se osiguralo da poslodavac prije svega
mora ugovoriti sa radnikom platu na ovaj način i s druge strane kontrolni mehanizmi, prije svega Poreska uprava će iskontrolisati da li se to stvarno tako na terenu dešava. Međutim, ono što je generalno pitanje, znači nije ovo jedina mjera vlade vezana za podršku zapošljavanju. Trenutno će biti raspisan javni poziv u okviru Zavoda za zapošljavanje koji govori o sljedećem. Ukoliko, odnosno poredit će se za svakog poslodavca, odnosno poslodavci će da se prijavljuju na takav javni poziv, a radi se o podršci sljedećoj. Znači, na kraju 2018. godine poredit će se broj zaposlenih radnika kod poslodavca u odnosu na broj zaposlenih radnika u 2017. Za iznos povećanja radnika vlada će da refundira poslodavcima kompletne poreze i doprinose. Znači, vlada je obezbijedila izvor sredstava da može ovu mjeru da provede i svaki poslodavac koji na kraju 2018. godine bude imao povećan broj radnika u odnosu na 2017. za taj povećan broj radnika dobit će nazad sredstva koje je uplatio za poreze i doprinose. Mislim da je ovo jedna od odličnih mjera. Opština Prnjavor... Gdje će ti ljudi biti zapošljavani? Nisam razumio. Gdje će ti ljudi biti zapošljavani? Ljudi sa biroa preko ovih mjera. Ono što ću napomenuti jeste da krajem 2017. godine na području Republike Srpske je radilo 260.608 radnika. To je najveći broj zaposlenih radnika od kojeg se mjeri zaposlenost u Republike Srpske. Da, ali koliko imamo nezaposlenih? Pričamo u ovom trenutku o nezaposlenima. Pričamo o nezaposlenima, znači bilo ih je na kraju prošle godine 120.000, trenutni podaci govore negdje da je to 113.000. Možda ovaj podatak malo krivi slika u smislu da li neko ode iz Republike Srpske ili slično, ali zato govorimo o podacima broja zaposlenih ljudi. Ako uporedimo sa 2005. godinom, to je nekih 18.000 zaposlenih više nego u 2005. godine. Što znači da su trendovi pozitivni. Ono što generalno treba napomenuti jeste evo i da je bruto domaći proizvod da je u zadnjih 15 kvartala bilježi stalan rast. Da li se to možda vidi, da li se to osjeti, ja sam uvjeren, zato sam i rekao, možda nekad posmatramo stvari kratkoročno, trebamo stvar posmatrati dugoročno i uvjeren sam... Dobro, ali koji je to period na koji bi mi trebali da posmatramo rezultate tih mjera? Evo sad ću vam pojasniti na području same opštine Prnjavor. Mi smo trenutno, ove godine bit će uvedena također mjera podrške privrednicima. 80.000 maraka bit će izdvojeno iz budžeta, 40.000 iz naših izvora, 40.000 iz MEG projekta vezano za podršku zapošljavanju, prije svega porodica poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca. Plan je da mjesečno, narednih 6 mjeseci, po svakom zaposlenom poslodavcima uplaćujemo neki 630 maraka. Kroz nekih 15 dana bit će objavljen javni poziv i evo možda i ovo je prilika da ja pozovem sve poslodavce da se prijave i da jednostavno na ovaj način povuku određena sredstva koja će njima biti grant sredstva vezano za nova zapošljavanja. Kad govorimo, evo, govorimo o investicijama, govorimo, ne znam, nije o nekim drugim poslovima, znamo da su povećane stipendije i slično, ali moje mišljenje je da su najveće pozitivne stvari koje su urađene za ovih godinu i po, odnosno dvije godine, jeste prije svega reprogram obaveza koje je opština Prnjavor imala, koje smo napravili pod takvim uslovima da maltene ni jedna lokalna zajednica nije dobila takve uslove. I gdje smo ukupan nominalni iznos kamate koji ćemo uplatiti na ovaj način i u odnosu kako je to bilo ranije, znači on je manji. A naravno, kroz manje rate kredita koje imamo, oslobodili smo značajna sredstva za investicije. Zato imamo na području opštine ovakvu mogućnost za investiranje. Treba napomenuti, stalno govorimo o samom centru grada, neće biti ni jedna mjesna zajednica u kojoj ove godine neće biti urađen bar po jedan projekat. U nekima je već rađeno. A evo, kroz nekih 15 do 20 dana bit će završeni i ostali tender. Ali ono što sam htio da napomenem jeste vezano, izvinjete me, sam sekundu. Da, evo, kratko ćemo napraviti predah reklame, pa se ponovo vraćamo u studio. Gledaoci će imati poslije reklama priliku da pitaju načelnika šta ih zanima. Moram reći u poslovnoj zoni.
Vila Fortuna vam donosi sreću pet puta veću. Iz mjesečne ponude izdvajamo pet razloga za veću sreću. Alpska kilogram pekabesko 5,99, kulen svinski VP 295 grama 4,49, medenjak sa ukusom kajsije s kakao glazurom 1 kilogram 4,99, rolat vanilija Swiss roll 300 grama family roll 1,49, vino bijelo Smederevka Nikolas 1 litar 2,29. Fortuna Marketi, mali račun, velika sreća. Za one koji žive sport svaki dan i svaku noć, za one koji su srce dali omiljenom klubu, za sve one koji bi dali sve da na terenu podignu pobjednički trofej. Ne propusti svjetsko prvenstvo i gledaj propušteno do 72 časa unazad uz poklon bon do 300 km, najbrži internet i najbolje sportske kanale. MTEL, imate prijatelje. Riješite stambeno pitanje na najbolji mogući način, kupovinom stana, poslovnog prostora ili garažnog mjesta u Doboju i Prnjavoru. Grad Promet Doboj vrši direktnu prodaju stanova svih struktura od 29 do 100 metara kvadratnih, kao i prodaju stanova u izgradnji useljivih i uknjiženih na više lokacija. Stanovi se rade po sistemu ključ ruke. U ponudi je i više poslovnih prostora i garažnih mjesta. U cijenu stana je uračunat PDV kao i svi priključci na ime kupca. Obezbeđena dokumentacija za prenos vlasništva. Dođite da se dogovorimo. Vaš Grad Promet DOO Doboj. Napravite vašu najbolju kalkulaciju. Potražite Kort, redovnu akciju. Pile svježe kilogram 3,85. Sir feta kilogram 6,45. Keks plazma 300 grama 2,95. Deterđent za veš Persil 3 kilograma 6,95. Kort, koštate manje. Novi Borik, na samo kilometar i pol od strogog centra grada. Naselje sa najvišim standardima i kvalitetom gradnje. Savršen dom za porodicu, a za preduzetnike idealno poslovno okruženje. Novi Borik, novi stil života. Prodaje useljivih i stanova u izgradnji po cijeni veće od 1555 km po metru kvadratnom. Informacije na telefon 066 444 404. Novoprom Doboj Modriča, ovlašten koncesionar Peugeot programa, nudi vam nova i polovna vozila po najpovoljnijim cijenama u regiji. Šestomjesečna garancija na mjenjač i motor za sva polovna vozila. U našim servisima možete obaviti sve automehaničarske i limarsko-lakirerske radove. Vaš pouzdan partner, Novoprom Doboj Modriča. Treba vam stan vrhunskog kvaliteta na odličnoj lokaciji u Prnjavoru? Ne brinite, imamo rešenje za vas. Stanovi u novoj zgradi u blizini srednje škole. Postanite vlasnik stana za samo 1350 maraka po metru kvadratnom. Sve informacije možete dobiti na brojeve telefona 065-837-480, 053-242-373, 065-634-961 ili 065-300-505. Ponovo smo u studiju televizije K3, pratite emisiju Potez. Razgovaramo sa načelnikom opštine Prnjavor, gospodinom Darkom Tomašem. Malo prije sam presjekla reklamama, ostalo je pitanje o industrijskoj zoni. Da li se nešto promijenilo unazad 3 mjeseca oko industrijske zone? Jeste, svakako je u prošle sedmice završena licitacija, 4 parcele dole. Dobro. U poslovnoj zoni. Pripremaju se ugovori, očekujem nakon potpisivanja ugovora da evo već u narednih 15 dana, da ne kažem mjesec, krenu prvi investitori dole da grade. Ono što moram napomenuti, pored ove 4 lokacije, imamo načelno dogovoreno, odnosno zainteresovane još tri privrednika, 2 su ovdje lokalna također, kao i ova prva 4, jedan je iz Austrije. Ono što sam uvjeren jeste evo da ćemo u narednih mjesec dana imati ponovo sjednicu skupštine kako bi donijeli odluku o prodaji ovih narednih lokacija. Al rekao, znači mislim da su ovo najveće 2 pozitivne stvari urađene. Servisiranje duga koji smo imali i s druge strane pokretanje aktivnosti vezano za poslovnu zonu. A htio sam kazati u sljedećem kontekstu. Znači, to su stvari koje će dati efekat tek kroz nekih narednih 10 godina. I možda je razumjeti ljude koji ne mogu da vide ili ne žele da vide nešto dalje pa da to kritikuju sada, ali to su veoma pozitivne stvari, kao i ove što sam govorio za projekte Vlade Republike Srpske. Znači,
trenutno u poslovnoj zoni ima 120 lokacija otprilike po 10.000 kvadrata i da 100 lokacija damo po cijenama da pokrijemo samo osnovne troškove. Na posljednjih 20 lokacija zaradit ćemo po sadašnjim tržišnim cijenama 20 miliona maraka. A ja vjerujem da će cijene u takvoj poslovnoj zoni, na takvoj lokaciji sa petljom sa autoputa biti barem dva puta veće nego što sada tržišne cijene u okruženju te same petlje, što znači da ćemo procjena zaraditi najmanje 40 miliona maraka samo na prodaj zadnjih 20 parcela. Sa 40 miliona maraka opština Prnjavor će riješiti sve svoje infrastrukturne projekte, od asfaltiranja puteva, vodovoda pa nadalje. Ali to nije nešto što možemo sutra riješiti. To je nešto što planiramo. 2010. smo planirali autoput, uspjeli dogovoriti da bude petlja gdje sada, da autoput prođe s ove strane Cera, uspjeli riješiti regulacioni plan poslovne zone u ovom mandatu, evo nastavak pokretanja aktivnosti, završetak autoputa i vjerovatno ne u ovom mom mandatu, nego u nekom sljedećem ili mom ili nečem drugom, vjerovatno će se desiti ovo da opština Prnjavor zaradi to. Ali to je sve proizvod sadašnjeg rada. Znači, to će se sve nekad naknadno desiti. Ono što moram također napomenuti, evo bit ću veoma kratak, znači, još dvije ili tri mjere vlade Republike Srpske koje su odlične. Prije svega mjera koja se realizuje od 3. mjeseca, ali stupla je na snagu od 1.1. jeste uplata 405 maraka svakoj porodilji koja je nezaposlena. Evo, sredstva se uplaćuju od 1.1. u 2018. godini. Zatim, evo, nedavno je i ministar Savanović govorio o mjerama vezanim za demobilisane borce. Znači, negdje 600 boraca Vojske Republike Srpske koji imaju 65 godina života, ali nemaju 15 godina staža, obezbijeđena su sredstva da imaju isplaćenu najnižu penziju, pored sredstava koje dobijaju kao mjesečni borački dodatak. S druge strane, mjera o povećanju penzija za mandata sam predsjednice vlade Željke Cvijanović, za 19,8% povećane su penzije. Nije to dovoljno. Znači, možemo mi sad govoriti da li je to dovoljno, da li nije dovoljno. Mislim nije da građane najviše u tome sve smeta predizborna godina. Ali je povećanje. Godina. Nije ovo, evo, greška je ako neko kaže da ovo predizborno, s obzirom, kad govorimo o ovom povećanju plata, memorandum sa Unijom poslodavaca je potpisan prošle godine. Da, ali mi smo prije par mjeseci utvrđivali najnižu godine, cijenu rada, pa se nisu mogli dogovoriti. Od prošle godine, znači, su analizirane mjere šta sve treba da se uradi. Vjerujte da izmjena zakona, znači 9 zakona i 5 podzakonskih akata, nije sigurno nešto što se može desiti preko noći. Znači, da zahtijeva određeno vrijeme. I prije svega potrebno sredstva obezbijediti za to i ono što je važno da su sredstva obezbijeđena, da su financije stabilne, ali ono što ja moram napomenuti kad govorimo o lokalnoj zajednici, da sam uvjeren da opština Prnjavor je jedna od lokalnih zajednica koja financijski trenutno najbolje stoji. Sve zahvaljujući ovim mjerama koje smo radili u prethodnom. Hvala vam. Obećala sam da će biti poziv gledalaca i bit će. Dobro večer, da li imamo nekoga na liniji? Dobro večer. Dobro večer, izvinite što ste čekali, izvolite, pitajte. Ne, a čemu, pozdrav vas u studiju i gospodina Darku Tomaša. Jedno samo pitanje za gospodina Darku Tomaša. Kažite. Pitao bi Darku Tomaša kada čuna da će biti asfaltiranje puta u Gornjim Vijačama od osnovne škole u Gornjim Vijačama prema Prisoju vam dole. Hvala lijepo. Ono što sam rekao, neće biti ni jedna mjesna zajednica da se neće asfaltirati. Možda mi je teško ovako da identifikujemo na ovaj način, ali ono što moram napomenuti, u ovoj godini sredstava za šume već u tri mjesne zajednice je bilo asfaltiranja puteva. Iz tih sredstava planirane u narednih 15 dana u mjesnoj zajednici Popović Kulaši bit će asfaltirano nekih kilometar puta. Ono što ja bar želim, da ljudi sa terena opredeljuju gdje su prioriteti. Mi smo dobili prioritete od strane savjeta mjesnih zajednica. Možda mi je teško ovako da odgovorim. Tačno, naslučujem na koji putni pravac gospodin misli i mislim da jedan dio tog asfaltiranja se upravo i odnosi na taj dio. Kad govorimo o mjesnim zajednicama, generalno Gornji Vijačani, Prisoj i Kulaši, situacija jeste takva da možda u svim prethodnim periodima jesu oni bili malo zapostavljeni, jest možda manje ulagano nego u druge mjesne zajednice i evo nastojat ćemo to ispraviti. Neko je na liniji, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite, pitajte. Kako su potrošena sredstva namjenska za vode koja su bila planirana budžetom u 2017. Mm-hmm. I drugo pitanje,
kako se troše sredstva tekuće opštinske rezerve za namjene koje nisu hitne ni vanredne. Je li imate neki konkretan primjer? Pa, dodjeljuju se jednostavno aktivistima SNSD-a i njihovim porodcama za sve i svašta. Evo, može gospođa imenovati. Ma, hoćete li imenovati? Ne, otišla je gospođa sa linije. Pa evo, kad govorimo o vodnim naknadama, prošle godine jedan dio sam sredstava trošen u skladu sa programom Skupštine. Nakon tog Skupština usvojila izvještaj o realizaciji, znači nisu kompletna sredstva potrošena, prenešena su u ovu godinu i planirane su za proširenje vodovodnog sistema u skladu sa odlukom Skupštine. Kad govorimo o trošenju tekuće budžetske rezerve, bar sam ja tako razumio, gospođu da na istu misli, to je po zakonu ekskluzivno pravo načelnika opštine i ono u što se većinom troši, jeste, nije tačno da se troši za bilo kakve, za, evo moja molba da analizirate, to je stvar koja se objavljuje, svaki službeni glasnik, svaka isplata bude objavljena, znači dostupna javnosti, ja tu ništa ne krijem, apsolutno nije tačno da se isplaćuje članovima i simpatizerima SNSD-a. Ja pola tih ljudi i ne znam koji su, ali jednostavno analiziramo prioritete u smislu bolesti, porodice poginulih i slično i na taj način većina sredstava ode za jednokratne pomoći. Neko je na liniji. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Izvolite, pitajte. Dobro večer, pozdravljam vas i načelnika i zamolila... Halo? Da, čujemo vas odlično, slobodno pitajte. Zamolila bi načelnika da mi odgovori. Kažite. Halo, da li me čujete? Kada će biti na ovaj dio puta asfaltiran u Karaću mehaničke radnje Vlade Tambure prema Peri bez Pajku, to je možda jedna dulum i po. Hvala lijepo. Ja sam stari stanovnik, ovdje godinama živim. To se više ne može izdržati od prašine. Put nam je jako loš. I mislim da je vrijeme da i mi dobijemo malo, ovdje ovi stanovnici, malo taj dio asfalta. Hvala lijepo na pozivu. Slušajte odgovor. Blizu 500 km na području opštine još ima neasfaltiranih puteva i nemoguće je da sve u godini i po ili dvije riješimo. Za ovaj problem znam. Bio sam i tamo na terenu, ne smijem obećati da će baš biti u ovoj godini riješeno, ali u naredne dvije godine mandata sigurno da hoće i ono što su naše projekcije da ćemo u naredne dvije godine i samog budžeta imati preko 3 miliona investicija bez podrške i pomoći Vlade Republike Srpske. Ja očekujem da i ona bude značajna. Evo odmah na početku ste me pitali, znači Vlada Republike Srpske ove godine nam je već doznačila milion maraka vezano za podršku investicijama, znači investicije u odnosu na one koje smo mi imali u samom budžetu i iz onog dijela kreditnih sredstava bit će uvećane za ovih milion i to je stvarno značajna podrška koju već imamo. Neko je na liniji. Dobro večer, izvolite, pitajte. Dobro večer. Izvolite, pitajte. Šta je sa zgradom Pire Dušanića gore kod Tavasi za upotrebnu dozvolu? Možete li ponoviti pitanje? Šta je sa zgradom? Znam problem. Gore sa upotrebnom dozvolom kod Tavasi. U nekom Rusiji ne se dešavaju. Razumjela sam. Hvala na pozivu. Evo, možda ovo pitanje koje je gledalac postavio najbolje opravdava sve one naše radnje koje smo učinili dole na autobuskoj stanici kad su bile. Bilo ljudi koji su osporavali i smatrali da ne treba da pristupimo samom rušenju nelegalnih objekata. Ovo je problem koji sam ja zatekao i 2008. godine. Znači, zgrada kod Tase tada već je bila izašla izvan gabarita koji su bili u samoj građevinskoj dozvoli. Da, i niko se nije potrudio da je vratio gabarite koliko se sjeća. A pričali smo o tome. Ima problema, znači neophodno je da sam investitor objekta radi na legalizaciji tog objekta i naravno ukoliko postoji zakonske mogućnosti da se to desi, ali jednostavno investitor objekta ne želi, on smatra onog momenta kad je pustio ljude da usele, da to više nije njegov problem, ali inspekcijski organi rade svoj posao i nadam se ubrzom rješenju ovog problema. Neko je na liniji, dobro večer, izvolite. Dobro večer, imamo pitanje za gospodina načelnika Darka Tomaša. Da li će biti konkretno ulaganje na put selo Prosjek, Orašće, novo selo Prosjek, konkretno kanalenje i asfaltna baza? Hvala. Hvala vama. Jeste u prioritetima i trebalo biti rađeno na ovom putnom pravcu.
Da li imamo još nekoga na liniji? Ako ne, zatvorit ćemo linije za pozive gledalaca. Hvala vam na pitanjima i hvala vam na strpljenju što ste čekali. Ostalo mi je još jedna jako bitna stvar. Da, imamo još jedan poziv. Neka bude poslednji za večeras. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite, pitajte. Zamolio Tomasa, može li se dođi do njega ikako, treba neku pomoć. Dobro. Jelenko iz Galjpovaca. Jelenko iz Galjpovaca, molim vas, slušajte odgovor. Može doći u petak u 8 časova. Petak 8 časova. Kad smo kod tog prijema kod načelnika? Imamo jedno pitanje od gledalca. Student sam 3. godine. Od marta mjeseca pokušavam da dođem kod načelnika na razgovor. S obzirom na to da je načelnik i sam izjavio da mu je žao što ga studenti ne posjećuju, upravo iz tog razloga odlučio sam da se najavim na razgovor. Ali svaki put kad zovem telefonom ili dođem u opštinu, načelnik je zauzet ili na nekom sastanku ili je na službenom putu. Ostavljao sam i broj telefona i slao e-mail. Ali bezuspješno, na društvenim mrežama vidim da svaki dan prima razne učenike, takmičare, pa sam zato želio da pitam može li izdvojiti 15 minuta za jednog studenta. S poštovanjem, ja ću uz odobrenje ovog studenta reći njegovo ime, Ljubiša Samarđija. U petak ili prije ovog prethodnog gledalca ili posle, ili pola 8 ili 8:30. Dobro, nadam se da je student zapamtio kada. Bitno pitanje koje nam je ostalo i neka bude poslednje za kraj emisije, to je kako ćemo se boriti protiv poplava. Šta smo uradili, šta nismo? Mnogo tog ima još za urad. Ono što moram napomenuti jeste da je vlada obezbijedila 2.400.000 vezano za ovaj problem, odnosno za uređenje korita rijeke Vijake i korita rijeke Ukrine. Nadležno odjeljenje za prostorno i urbanizam intenzivno radi zajedno s odjeljenjem za poljoprivredu i za stambeno-komunalno da se ovaj projekat privodi kraju. Ono što također imamo problem jeste da u slučaju kad treba da se proširi koritor rijeke imamo problem da ljudi koji se nalaze u blizini, odnosno graniče sa koritom rijeke, ne žele da daju saglasnost na radove. Znači mi trenutno od 2.400.000 imamo saglasnost ljudi da možemo da radimo i potrošimo nekih 600.000 maraka. A evo ono što je problem, kad bude poplava, upravo imaju problem ti ljudi koji ne daju saglasnost. Znači ovo je moj apel ljudima da jednostavno kad nemamo sredstava, nemamo investicije, onda imamo problem zašto ne radite. Kad obezbijedimo sa naše strane sve i sredstva i da se izvode radovi, onda oni žele enormno visoke nadoknade zato što će da se izuzme jedan dio zemljišta, ali to ne može da bude mnogo s obzirom da mi nemamo korita rijeke takvog koje zahtijeva velika pomjeranja. Znači to je možda metar ili dva zemlje i onda imamo slučaj da ljudi ne dozvoljavaju da se preko njihove zemlje uđe mašinama i da se radi. Načelnik odjeljenja, gospodin Žunić, Mišo Vujić, Dalibor Preradović, ogromne napore ulažu svaki dan u razgovorima sa ljudima da dozvole da ovo radimo. Ono što moram napomenuti jeste da su sredstva operativna do kraja ove godine. Znači sve što potrošimo do kraja ove godine završeno je. Mi imamo 2.400.000 na raspolaganju, ali evo kaže imamo problem da zbog nemogućnosti da ljudi dozvole da uđemo u posjed, da sredstva realizujemo. Koliko je takvih ljudi koji ne žele dozvoliti ulazak u svoj posjed? Pa zavisi u kom dijelu. Znači, evo, u ovom dijelu dole poslovna zona iza, odnosno stara poslovna zona dole iza Dis Euro standarda pa do Dušanićeve pumpe, znači imaju dva ili tri vlasnika koja spore, ali je nama dovoljno da na jednom mjestu imamo problem da je nemoguće da riješimo kompletnu dioncu jer je potrebno izdati građevinsku dozvolu. Da bi se izdala građevinska dozvola, mora sve jedna parcela biti riješena. I mi imamo saglasnost od 100 ljudi, ali ako imamo dva problema, nismo u prilici da riješimo stvar. Znači, slična stvar je i ova što sam rekao na samom kružnom toku. I onda imate pitanje zašto se ne radi. Znači moramo imati bolju saradnju sa građanima jer prije svega njima se rješavaju ti problemi. Kad govorimo o koritu rijeke Lišnje, znači više od pola korita rijeke biće sanirano samom gradnjom
autoputa. Ostale dionice, evo prošle godine smo imali dogovor sa izvođačima radova da većinu i dionice koja nije u samoj zoni autoputa da oni saniraju. Ako pogledate dionice korita rijeke Lišnje na mjestima gdje je to već uređeno, vidjet ćete da to odlično izgleda i evo s gradnjom autoputa do kraja ove godine ja sam uvjeren da će se i ovaj problem riješiti. Upravo ljudi koji su reagovali ovdje dole u ulici Živojina Preradovića i imaju najveći problem. Oni imaju problem kad se rijeka Lišnja izlije iz svog korita i oni sami nisu dozvolili da se preko njihove zemlje prekopa i da se to riješi. Moja molba je u prošloj godini bila, dajte da to uradimo bar jednu godinu prije nego što se završi autoput. Iz razloga što su izvođači radova još ovdje na terenu, pa da vidimo efekat. I onda ako imamo dodatan problem da u ovoj godini dok su ljudi još tu da koriguju stanje. Međutim, ako on sada saniraju, mi ćemo tek sljedeće godine, odnosno sljedeće zime, kad oni ne budu više ovdje prisutni na terenu, vidjeti stvarni efekat, jel to to. Projektanti kažu da je na osnovu analiziranja njihovih analiza o količinama vode koja bude na tim mjestima, da su to adekvatna rješenja, ali opet kažem, ja kao laik za tu oblast sam volio da smo preživjeli jednu godinu na taj način, ali evo do kraja ove godine to će biti sanirano. Ali i očekivati evo, da nećemo poslije tog morati da intervenišemo. Gospodine Tomaš, vrijeme za emisiju nam je isteklo. Vama hvala puno što ste bili gost emisije Potez. Ovo je posljednja emisija u ovoj sezoni. Mi se vidimo vjerovatno neka do kraja godine sa nekakvim novim izvještajima i da građani imaju priliku i da čuju šta je rađeno, šta će biti rađeno, ali isto tako da imaju priliku da vam postavljaju pitanja. Hvala vam još jednom što ste bili gost emisije Potez. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste bili ovu sezonu uz nas, pogotovo i večeras u ovoj posljednjoj emisiji sezone emisije Potez. Hvala lijepo, laku noć. Hvala.